Kada gledaju ove nevjerovatne slike, mnogima se učini da je riječ o lavi koja se sliva ni spadine vulkana. Međutim, riječ je o vatri koja pada jednom od najređih prirodnih fenomena. Zbog svjetlosnog efekta, naranđasta svjetlost na fotografijama je zapravo voda koja pada niz liticu vodopada Horstale visina 600 metara u nacionalnom parku Josimit u Kaliforniji. Tokom samo nekoliko dana svake godine, obično oko februara, dogodi se ovakva savršena prestava prirode kada sunce obasjava vodopad stvarajući magičnu svjetlost. Vodopadi Horstel u planinskom lancu Sierra Nevada pronađeni su zapadno od jezera Tahu u oblasti El Dorado. Vodopad je visok preko 600 metara metara voda pada dužinom od gotovo 150 metara. do njega se može doći putem sjeverno od puta 50 na planini twin bridges. zanimljivo je da je horsley falls bio pravi vodopad vatre tokom 1870. godine kada je vlasnik hotela započeo sa prikazivanjem noćnog programa za posjetioce tako što je bacao užarene kore drveta preko obližnje grebena glečera stvarajući iluziju vodopada od žara i vatre. Scene iz filma Pobuna na Kejnu iz 1950. 24. godine sa Hemfrijem Bogartom u glavnoj ulozi simljene su na čuvenom vodopadu, prije nego što je zabranjena bilo kakva gradnja na njemu u 1968. godine.